Kaže, u ime Allaha, ja danas hoću da uđem, a svi smo ušli danas u istoriju, ali hoću moje ime da bude tu. Jel ima, ako nema, da ovo okončamo, da vam ovo mubaračlejšemo i da ja podignem ruku, ono, kao Don King, kako onaj. Ibrahimović, stavite dvije riječi. Esalamu alaikum. I samo želio svima da se zahvalim što ste danas došli da uveličate ovaj naš dan. Tekbir! Allahu ekber! Tekbir! Allahu ekber! Tekbir! Allahu ekber! Zahvaljujem se posebno imamu Jasmin Efendi Latifoviću, koga izuzetno pohvaljujem za njegov trud i rad. Jedan tekbir. Tekbir! Allahu ekber! Tekbir! Allahu ekber! Tekbir! Allahu ekber! E, sa tekbirima, to je vrpca, ali sa fotoaparatima.